Prvo da izrazim zadovoljstvo zbog posjete ministra prosvete i obrazovanja našoj instituciji, Crnogorskoj akademiji nauka i umjetnosti, i da kažem da ovakvi susreti jesu u stvari ne samo objedinjavanje kapaciteta u oblasti nauke i obrazovanja, već istovremeno rad na onome što je jedan od prioriteta ove države, a to je planiranje elita u ovim oblastima za naredni period. Ja se nadam da kroz zajedničke projekte, kroz zajednička izdanja i kroz naučne skupove koje ćemo organizovati, može biti dobra prilika da se neka umna riječ o razvoju Crne Gore čuje, objedini i da postane realnost. Vjerujem u neko dolazeće vrijeme koje će biti možda manje opterećeno tenzijama o kojima smo svjedoci, a mnogo više otvaranjem nekih novih prostora, da ne kažem prozora, sa kojim ćemo i mi bolje vidjeti svijet i svijet jasnije sagledati nas.